Koji bizon? Bizon od Edhira, Tukića. Lištrani kakar. Malo odmara. Zadnja borba sa Bikanom. Tako? Ekstra borba, ekstra pobjeda. Glavni trener je Ture, moramo... I glavni odgovorni urednik. Punac od Edhira je tu, oni su zaduženi za mašineriju. Kila 620, imao 626. Danas smo trebali vode. Ure, ne. To je to. Eventualno sutra ćemo ih sve izgledati. Pa, to je, to su njegove kila. Nema šta, borcu, nema. Hodi. Uhranjen. Zaratili bi začas.